Vlasti u Prištini zabranile Petkoviću da za Vidovdan bude na Kim. Vlasti u Prištini, predvođene Aljbinom Kurtijem, zabranile su direktoru Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petru Petkoviću da za Vidovdan bude na Kosovu i Metohiji, saopštila je Kancelarija za Kim. U saopštenju se navodi da je Petru Petkoviću već 1,5 godina, zbog protivpravnih zabrana Prištine, onemogućeno da posjeti Kosovo i Metohiju, proslavi najveće praznike sa Srbima u pokrajini i uruči im pomoć. Ova zabrana dolazi uoči nove runde dijaloga u Briselu na visokom političkom nivou, što, prema saopštenju, pokazuje da Kurti nema interes za normalizaciju odnosa i da je njegova jedina politika kršenje svih postignutih sporazuma. Iako je Petkovićeva posjeta bila najavljena u skladu sa svim važećim dogovorima i sporazumom o slobodi kretanja, i bila isključivo verskog karaktera uz posjetu socijalno ugroženim porodicama, Kurti je posjetu zabranio, čime je prekršio sve tekovine briselskih pregovora. Uprkos svemu, Beograd će nastaviti da pomaže svoj narod na Kim i neće nasedati na Kurtijeve provokacije. On će u Briselu dobiti lekciju kakvu zaslužuje, zaključuje se u saopštenju.